Na lokalitetu Rudnika Štavalj na teritoriji opštine Sjenica započet je proces pretrage terena za potencijalnim mjestom masovne grobnice po zahtjevu Prištinske delegacije Radne grupe za nestala lica, saopšteno je iz Komisije vlade Srbije za nestala lica. Pretraga terena po naredbi Srpskog tužilaštva za ratne zločine trajeće do utvrđivanja i razjašnjavanja činjenica koje su neophodne u preciziranju tačne lokacije moguće masovne grobnice. Pretraga terena je potrebna kako bi se precizno utvrdilo da li postoje na navedenoj lokaciji posmrtni ostaci lica koja se vode kao nestala, čime se šalje jasna poruka njihovim porodicama, opredjeljenje nadležnih organa Republike Srbije za provjeru svake informacije u cilju nalaženja njihovih najmilijih, piše u saopštenju. Pored tužioca za ratne zločine i njegova dva zamjenika, predsjednika Komisije za nestala lica i njegovih saradnika, na lokalitetu su bili i predstavnici Međunarodnog komiteta Crvenog krsta, Beogradske i Prištinske delegacije Radne grupe za nestala lica, Resursnog centra porodica nestalih Srba i Albanaca, kao i rudarsko-geološki vještak. Prenosi Radio 100+.